U vladi razmišljaju o smanjenju poreskog opterećenja rada i povećanju minimalne zarade, kazao je premijer Duško Marković na sastanku s privrednicima koji su članovi Američke privredne komore. Marković je kazao i da je otvoreno gotovo 11.000 novih radnih mjesta te da su ekonomski rezultati vlade u protekle dvije godine impresivni. U izvještaju o poslovnom ambijentu koji je pripremila Američka privredna komora navodi se da su uslovi poslovanja u prethodne dvije godine, kako kažu njihovi članovi, unaprijeđeni. Američka ambasadorka u Podgorici, Judy Reising-Reinke, ocijenila je da je pravo vrijeme za Crnu Goru da izabere američke brendove. Crna Gora je u posljednje dvije godine unaprijedila uslove poslovanja. To pokazuje izvještaj o poslovnom ambijentu koji je pripremila Američka privredna komora. Gotovo polovina kompanija članica koje su učestvovale u istraživanju smatraju da se poslovna klima u Crnoj Gori poboljšala, dok 30% članica nije primijetilo promjenu, što je poboljšanje u odnosu na prethodni izvještaj. Crna Gora je zemlja čija je zvijezda u usponu. O Crnoj Gori ubrzo će govoriti mnogi. Pravo vrijeme je da američke kompanije izaberu Crnu Goru, te da Crnogorci izaberu američke brendove. Da bi uslovi poslovanja u Crnoj Gori bili još primamljiviji za investitore, vlada, kaže premijer Duško Marković, priprema novi set mjera. Razmišljamo i o pristupu da stopu poreza na dobit smanjimo za one kompanije koje svoju dobit reinvestiraju, ili da je smanjimo ili da je ukinemo. Vjerujem da će doći i do povećanja minimalne zarade, ali i do smanjenja poreske stope opterećenja rada. Komentarišući stavove privrednika o sivoj ekonomiji, Marković je kazao da često dobija prigovore da inspektori kontrolišu samo registrovana preduzeća koja posluju regularno. Ne spori da nemamo dovoljno inspektora, ali kaže da će vlada unaprijediti rad te službe. Mi u ovom trenutku nemamo dovoljno potencijala da odgovorimo izazovima neformalne ekonomije, ali kao što vidite, ne predajemo se. Sve to proces, ali mislim da smo napravili jedan važan iskorak i mi se više ne možemo vratiti nazad. Mi samo možemo da idemo naprijed. Na primjedbe privrednika o rješenjima u zakonu o radu, premijer je konstatovao da se taj propis već duže priprema, ali da vjeruje da će na kraju biti prihvatljiv i sindikatima i poslodavcima. Da nije ti prigovora i vaših zahtjeva, taj zakon bi davno bio u vladinoj proceduri i možda u parlamentu. Ja lično stojim na nekoliko vaših predloga, podržavam, stojim iza njih. Ja ne mislim da radni odnos treba da bude garancija za zaposlenost za sva vremena. Premijer je saglasan s mišljenjem privrednika da je novi zakon o planiranju prostora i izgradnji objekata reformski, ali kaže da ni on nije zadovoljan rezultatima na terenu. Ja ne želim da vidim divlje objekte na pjeni od mora. Danas oni grade. Danas oni grade. Ne želim da ih vidim nigdje. Možda to grubo zvuči, ali u odnosu na tu pojavu, danas inspekcije moraju biti na terenu, mašine moraju biti na terenu da to ruše. Moramo imati aktivnu ulogu tužioca i sudova za one koji ne poštuju državu i ove zakone. Marković tvrdi da se statistika sudova ne poklapa sa zamjerkama privrednika da su sudski sporovi dugi, pa je zatražio da u narednom izvještaju navedu konkretne slučajeve. Moguće je da vaše članice gube sudske sporove, posebno radne sporove, ali gubi ih i država. Mi ne možemo da kažemo da su to loši sudovi i da je sudstvo loše. Zabrinula je premijera i ocjena privrednika o transparentnosti vlade u pripremi određenih zakonskih rješenja, jer ističe da su uključeni u sva radna tijela. To ne znači da vi treba da napišete zakon, ipak je to nadležnost vlade. Marković je na tradicionalnom sastanku sa članovima Američke privredne komore kazao i da su prihodi budžeta u prva dva mjeseca veći skoro 13 miliona eura, da je stopa nezaposlenosti malo iznad 16%, a da u našoj državi boravi 30% više turista nego lani.